Safe Sušić je svojevremeno bio jedan od najboljih fudbalera svijeta. Za mnoge ljubitelje fudbala ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i širom Europe. On nije bio samo vrhunski igrač, bio je fudbalski revolucionar svog vremena. Njegova igra bila je kombinacija talenta, intuicije i drskosti. Igrao je kao da vidi potez unaprijed, kao da je znao gdje će lopta završiti svih ostalih. Zbog svega što je uradio tokom bogate karijere, Sušićeve riječi i danas imaju posebnu težinu. Zato ni komentari koje je dao o novoj zvijezdi reprezentacije Bosne i Hercegovine, Esmiru Bajraktareviću, ne smiju biti shvaćeni olako. Bila je to sada već davna 1977. godina. Jugoslavija je gostovala Rumuniji u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Mladi Safe Sušić tada je odigrao utakmicu o kojoj se priča decenijama. U nevjerovatnom meču i pobjedi Jugoslavije rezultatom 6-4 Sušić je postigao 3 gola. Sušić je 4-3! Bio je to trenutak kad je fudbalska Europa shvatila da se rađa igrač svjetske klase. Godine koje su uslijedile samo su potvrdile njegovu veličinu. Hat-trick Italiji, hat-trick Argentini. Reprezentacijama koje su tada bile simbol moći svjetskog fudbala. Za njegov potpis počeli su se otimati najveći klubovi svijeta. Iako je odlazak u Inter bio veoma blizu, splet okolnosti i uloga Luciana Modrića doveli su do toga da transfer propadne. Umjesto u Italiji, Sušić je završio u PSG-u. Ispostavit će se, bila je to sudbinska odluka. U PSG-u provodi gotovo 10 godina. Postaje klubska legenda, igrač čije ime navijači danas izgovaraju s poštovanjem. Karijeru je završio početkom 90. godina, a svjetsko prvenstvo u Italiji bilo mu je posljednje veliko takmičenje. Međutim, njegov fudbalski trag tu ne prestaje. Kao selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine, Safe Sušić ostvario najveći uspjeh u historiji BiH fudbala. Odvodi Zmajeve na svjetsko prvenstvo. Do danas, Pape je najuspješniji BiH selektor. Brzina, nepredvidiv dribling, nisko težište, precizan i snažan udarac. Jednostavno, Pape je bio nezadrživ za protivničke odbrane. I upravo zbog toga danas mnogi povlače paralele između njega i Esmira Bajraktarevića. Mladi ofanzivac, novi ljubimac navijača Bosne i Hercegovine i golobradi dečko čije vrijeme tek dolazi. Bajraktarević pokazuje slične igračke karakteristike. Posjeduje brzinu, tehniku i hrabrost u igri 1 na 1. Njegov trenutak u dresu reprezentacije desio se protiv Rumunije, baš kao nekada Safetu Sušiću. Ovaj put mjesto je bilo Bilno polje. Bilo je to u sklopu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo kad su Rumuni došli u Zenicu s jasnim ciljem da pobjedi, ali Zmajevi su ih potpuno nadigrali. Bajraktarević desio se u drugom poluvremenu. Postigao je fenomenalan gol s ivice kaznenog prostora. Precizno, snažno, promišljeno. Bilo je to pravo remek djelo. Poslije tog gola mišljenje javnosti o njemu je promijenjeno. Od talenta do ozbiljnog projekta za budućnost. Ipak put do vrha nikad nije jednostavan. Iako ga je selektor Sergej Barbrez u jednom periodu ignorisao, mladić porijeklom iz Srebrenice zablistao je kada je bilo najpotrebnije. Dok ga mnogi predano dižu u visine, Safe Sušić ostaje oprezan po pitanju Bajraktarevića. Gostujući u podcastu Denis jasno je poručio: radi se o izuzetnom talentu, ali momak još nije standardan u PSV-u. Prvo treba postati standardan, pa tek onda početi ozbiljnije razmišljati i prestati pričati bajke o njemu.
S obzirom da nemamo veliki izbor igrača, kad se pojavi ovako talentovan fudbaler, prerano počnemo pričati bajke, rekao je Sušić. Sušićeve riječi su potpuno na mjestu. Barektarević prije svega mora igrati u kontinuitetu na velikoj sceni kako bi postao fudbaler svjetske klase. Potencijal je tu, ali potencijal bez kontinuiteta ne znači mnogo. Golobradi Barektarević ima sve predispozicije da postane veliki igrač. Igra u PSV-u, klubu poznatom po razvoju mladih talenata. Njegova životna priča dodatno govori o karakteru. Tokom odrastanja u SAD-u naučio je šta znači boriti se za priliku. Roditelji njegovog prijatelja praktično su finansirali njegov fudbalski put. Pred njim je još mnogo godina fudbala, a ključan će biti naredni korak. Ne treba žuriti. Najvažnije je izabrati sredinu u kojoj će igrati i rasti. Ako to uspije, ako nastavi raditi, ako ostane skroman i ponizan, za njega je samo nebo granica. Možda nikada Barektarević neće biti novi Safe Sušić, jer Pape je jedan i ne ponovi. Ali da Bosna i Hercegovina ima novog velikog talenta, to je definitivno. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i pretplatite se na kanal. Fudbal je igra koja stalno traži nove heroje, ali nikada ne zaboravlja legende poput Babeta. Čuvajmo našu historiju dok čekamo budućnost. Hvala vam što ste dio ove priče. Vidimo se uskoro.